Dobro vam veče, ovo su BDC vijesti. Elektronska aukcija javnih nabavki uvodi dodatni stepen transparentnosti. Kazne za korištenje pirotehničkih sredstava od 100 do 1000 maraka. Zvizdić otvorio u Sarajevu summit Centralnoevropske inicijative. Ujedinjene nacije, sirijske snage u Alepu ubijaju žene i djecu. U Brčkom je održan seminar na temu praktična primjena e-aukcije u postupku javnih nabavki. Bila je ovo prilika da se zainteresovani učesnici u ovim postupcima upoznaju sa ovim načinom javnih nabavki koji je očito budućnost ove oblasti. Učesnici koji su prisustvovali seminaru imali su priliku da vide simuliranu aukciju uživo. Nju su na testnoj aplikaciji detaljno predstavili predavači javnih nabavki. Značajno je s te strane zato što više, da kažem tako, ponude nisu konačne kad se zakaže aukcija i što se cijena moći praktično obarati elektronskim putem, što će biti veoma značajno za ponuđače. Znači, cijene nisu konačne i ponuđači će se morati takmičiti još jednom kada je u pitanju najniža cijena, elektronski najpovoljnija ponuda. Iz Agencije za javne nabavke ističu da je i ova oblast zastupljena u upitniku Evropske komisije, što nosi veliku odgovornost. Na terenu su, kažu nadležni, već primjećeni dobri efekti novog zakona, te se otišlo korak dalje u razvoju elektronskih nabavki. Elektronske nabavke će unijeti dodatni stepen transparentnosti u cjelokupan proces, ali ljudski faktor se ne može isključiti ni u ovom dijelu. Sistem elektronske nabavke je već prisutan u Brčko distriktu, jer Brčko distrikt, u saglasnost gradonačelnika naravno, već objavljuje sve tenderske dokumentacije na web stranici i one su dostupne svim potencijalnim ponuđačima bez naknade, što svakako omogućava jednu dodatnu transparentnost. Postupak, odnosno model koji je predviđen novim pravilnikom je aukcija. Svakako nadamo se da će zaživjeti u Brčko distriktu i s tom nadom evo, vlada Brčko distrikta je već objavila i prvi postupak nabavku računarske opreme primjenom metoda e-aukcije. Elektronska aukcija se tiče i ponuđača i ugovornih organa, te će sve strane morati naučiti kako praktično koristiti elektronsku aukciju koja može trajati od 10 do 30 minuta u prosjeku. Prakse iz susjednih zemalja kažu da je bitno i da ponuđači procjene do koje mjere mogu spuštati ponudu, da ne dođu u situaciju da na kraju moraju odustati zbog preniske cijene koju su olako licitirali. Takvi ponuđači će biti kažnjavani zbog neprofesionalnosti. Ambasadorica SAD-a u našoj zemlji Maureen Cormack otvorila je danas u Sarajevu prvu poslovnu konferenciju javno-privatna partnerstva kao generator razvoja opština u Bosni i Hercegovini. Navela je da će to partnerstvo doprinijeti razvoju ekonomije u Bosni i Hercegovini te otvaranju novih radnih mjesta. O šansama koje pružaju projekti javno-privatnog partnerstva govorili su i načelnici i gradonačelnici, među njima i brčanski Siniša Milić. Gradonačelnik distrikta je istakao da će javno-privatno partnerstvo u budućnosti dati zadovoljavajuće rezultate kada je riječ o velikim infrastrukturnim projektima. Ističući da je to jedini model koji u ovom trenutku može zadovoljiti realizaciju takvih projekata, obzirom na sve manje budžetskih ili javnih sredstava, gradonačelnik Milić je napomenuo i da distrikt ima svoj zakon o javno-privatnim partnerstvima od 2010. godine, koji je doduše rezultirao samo jednim projektom, izgradnjom dijaliznog centra. U okviru rada policije u zajednici Policija Brčko distrikta je u saradnji sa timom za deminiranje odjeljenja za javnu sigurnost pokrenula zajedničku akciju upozoravanja učeničke populacije sa opasnostima prilikom korištenja pirotehničkih sredstava. Akcija se provodi u osnovnim školama na području Brčko distrikta, gdje se kroz različita predavanja učenicima ukazuje na opasnosti koje mogu nastupiti prilikom upotrebe pirotehničkih sredstava. Aktivno radimo na tome kako bi se učenicima skrenula pažnja i njihovim roditeljima na one opasnosti, na štetne posljedice koje izazivaju upotreba pirotehničkih sredstava. Dakle, mi po srednjim školama i osnovnim školama bude naših školskih policajaca provodimo ovu akciju s ciljem osnovno da se smanji upotreba pirotehnike za vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika. Ovakve akcije nisu bez rezultata, što pokazuju i iskustva iz prethodne godine. Važno je da učenici, ali i ostali građani znaju kako mogu sigurno koristiti pirotehnička sredstva i na kojim mjestima.
korištenje pirotečkih sredstava kojima se uznemiravaju građani ili se narušava javni red i mir u većem dijelu podliježe sankcionisanju. Te kazne u skladu sa zakonom o javnom redu i miru Brčkog distrikta nisu ni malo blage. Dakle, radi se o kaznama od 100 konvertibilnih maraka do 1000 konvertibilnih maraka gdje mogu policijski službenici izreći kroz prekršajni nalog. Sankcionisanje nije prioritet, kaže iz policije, nego je to podizanje svijesti o štetnosti i povredama koje mogu nastupiti prilikom upotrebe pirotehnike, pogotovo kada su u pitanju djeca i maloljetnici. U svakom slučaju zakonom je to definisano da roditelj treba da ima dužan roditelj, staratelj ili lice koje je određeno, da ima stalan i dužan nadzor nad maloljetnikom. Dakle, ako dođe do represivnih mjera zbog nepoštivanja pravila i zakona, kaznu snose roditelji. U Brčkom je i prodaja pirotehničkih sredstava regulisana određenim aktima, te istu prema zakonu ne može prodavati ko i gdje hoće. Šef policije Brčkog distrikta svake godine donosi odluku kojom se dozvoljava upotreba pirotehnike, odnosno prodaja pirotehničkih sredstava klase 2. Međutim, mi i pored toga apelujemo na građane da ne koriste, da ne upotrebljavaju pirotehniku, jer zaista se može proslavljati ovi praznici i bez korištenja pirotehničkih sredstava, jer one mogu prije svega uznemiriti građane, mogu nanijeti štetne posljedice po zdravlje i tijelo onog ko koristi, a samim tim i drugih lica. Važno je ovdje napomenuti da mi imamo dobru saradnju sa građanima i da uvijek pokušamo na jedan način preventivno djelovati, međutim ondje gdje prevencija ne da svoje rezultate, svakako represija kada je u pitanju kažnjavanje da rezultat. Igre sa petardama nisu bezopasne. Nestručno rukovanje može ostaviti trajne posljedice. Kod 70% povreda nastalih upotrebom pirotehnike stradaju prsti ruku, dok opekotine lica i ozljede očiju, usta i nosa te oštećenje sluha čine preostalih 30%. Neka vam i ovo bude na umu kad sljedeći put odlučite zapaliti i baciti petardu. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić otvorio je danas u Sarajevu samit predstavnika vlada 18 zemalja centralnoevropske inicijative. Na samitu koji se održava povodom okončavanja predsjedavanja Bosne i Hercegovine ovom organizacijom učestvuju delegacije zemalja članica. Bosna i Hercegovina je punopravna članica ove organizacije od jula 1992. a u decembru prošle godine je od Makedonije preuzela predsjedavanje parlamentarnom skupštinom centralnoevropske inicijative, dok je predsjedavanje od Bosne i Hercegovine preuzela Bjelorusija. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje, ali i regiona. Centralnoevropska inicijativa CEI i Međunarodna organizacija za migracije IOM potpisali su danas u Sarajevu sporazum o saradnji. Na samitu Centralnoevropske inicijative u Sarajevu sporazum su potpisali generalni sekretar CEI-a Giovanni Caracciolo di Vietri i direktor IOM-a za Europu Pascale Lupoli. Di Vietri je nakon potpisivanja izjavio da su CEI-u izuzetno ohrabreni potpisivanjem ovog sporazuma, budući da IOM raspolaže značajnim iskustvom u pitanju migracija, sa kojim se mnoge članice CEI-a susreću. Lupoli je rekao da je uvjeren da će saradnja CEI-a i IOM-a biti korisna za države članice, a jednako tako i za migrantsku i izbjegličku populaciju. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić kazao je nakon završetka samita Centralnoevropske inicijative CEI u Sarajevu da je Centralnoevropska inicijativa formirana prije 27 godina sa ciljem povezivanja ovog dijela Europe i da je predsjedavanje Bosne i Hercegovine bilo uspješno. Zvizdić je rekao da je realizovan niz ciljeva u projektima koji se tiču regionalnih odnosa, odgovora na krizu i generalno razvoja. Glavna tema ovogodišnjeg samita bile su europske integracije sa posebnim osvrtom na probleme poput migrantske krize i različitih formi ekstremizma. On je dodao da je tema bila i infrastrukturna povezanost zemalja ovog dijela Europe. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine istakao da su mir i sigurnost preduvjeti ekonomskog prosperiteta i razvoja svih zemalja koje pripadaju centralnoevropskoj inicijativi. Na kraju je čestitao premijeru Bjelorusije na preuzimanju predsjedavanja CEI summitom. Premijer Bjelorusije Andrej Kobjakov zahvalio se Zvizdiću na veoma dobroj organizaciji. Dodao je da je CEI summit važna prekretnica za njegovu zemlju kao platforma za razvoj dijaloga i saradnju u regionu. On je istakao da će Bjelorusija u predsjedavanju osigurati kontinuitet i konzistentnost organizacija, te da će voditi brigu o interesu svih zemalja. Kako kaže, tijesno će sarađivati sa Bosnom i Hercegovinom i ostalim zemljama u dograđivanju inicijativa koje su u toku.
Odbrana Ratka Mladića negirala je u završnoj riječi da je Vojska Republike Srpske neselektivno granatirala i snajperisala civile u Sarajevu, nazivajući tu optužbu mitom. Branilac je ponovo Izetbegovića okrivio za izbijanje rata u Sarajevu, podsjećajući na njegove riječi da je spreman da žrtvuje mir za suverenu Bosnu i Hercegovinu. On je naglasio da je general Mladić više puta zabranio Sarajevsko-Romanijskom korpusu da puca, ukoliko to nije apsolutno neophodno, naročito tokom brojnih primirja, kako bi političarima dao šansu da pronađu mirovno rješenje. Ivetić je iz izvještaja UNPROFOR-a citirao da je granatiranje značajno smanjeno, ali da vlasti nastavljaju da stvaraju mit da je grad bombardovan, očekujući međunarodnu vojnu pomoć. Taj mit bio je toliko važan da je muslimanska strana granatirala i snajperisala sopstveni narod, rekao Ivetić. Po tumačenju odbrane dokazi pokazuju da Vojska Republike Srpske nije bila odgovorna ni za dvije eksplozije na Sarajevskoj pijaci Markale, u kojima je poginulo više od 100 civila. Ne negirajući da je na Sarajevo ispaljen veliki broj granata, odbrana je tvrdila i da je Vojska Republike Srpske proporcionalno odgovarala na napade armije Bosne i Hercegovine, kojima je bila izložena iz Sarajeva. Teorijom zavjere odbrana je nazvala tvrdnju optužbe da je general Mladić civilima u Sarajevu uskraćivao humanitarnu pomoć, vodu, struju i gaz. Odbrana nije propustila da ponovno istakne da je Radovan Karadžić bio vrhovni komandant Vojske Republike Srpske. Mladić je bio podređen njemu. Radnici propalih preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona okupljeni u sindikat Solidarnosti od jutros protestiraju ispred zgrade Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Iz sindikata Solidarnosti poručili su da u nacrt zakona o stečaju nije ugrađen niti jedan njihov prijedlog koji su posredstvom zastupnika uputili vladi federacije. Radnici čekaju ishod današnjeg sastanka. Spornim smatraju što novi zakon, kako kažu, predviđa isplatu do 12 plata, bez obzira što veliki broj radnika ima na desetine zarađenih plata koje im nisu isplaćene. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Milan Tegeltija izjavio u Mostaru kako je duboko uvjeren da će za predsjednika suda Bosne i Hercegovine biti izabran najbolji kandidat bez bilo kakvog utjecaja nekog političara ili političke stranke. Na upit treba li se pri izboru predsjednika suda Bosne i Hercegovine paziti na nacionalni balans, Tegeltija u izjavi za novinare uoči održavanja godišnje konferencije o borbi protiv korupcije i jačanju integriteta pravosuđa, kazao kako ne postoji ni jedna obvezujuća zakonska ili ustavna odredba da se pri izboru rukovoditelja pravosudnih institucija na razini Bosne i Hercegovine vodi računa o tome da bilo koja nacija mora, može ili ne može biti na čelu suda Bosne i Hercegovine. U blizini porodične kuće u Bihaću sinoć je ubijen brigadir oružanih snaga Bosne i Hercegovine Sead Duraković. Kako je potvrdila portparolka MUP-a Unsko-sanskog kantona Snežana Galić, uhapšena je jedna osoba koja se dovodi u vezu sa počinjenim krivičnim djelom. Radi se o 36-godišnjem HB koji je nedugo nakon događaja priveden u policijske prostorije. Pripadnici sektora krim policije pod nadzorom dežurnog kantonalnog tužioca još uvijek vrši uviđaj na mjestu ubistva brigadira oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je večeras poslije razgovora sa visokim predstavnikom Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federico Mogherini da je razočaran ponašanjem Hrvatske i da neće prisustvovati sutrašnjoj međuvladinoj konferenciji. On je rekao da je zahvalan Federici Mogherini na prijemu i korektnosti, dodajući da su imali veoma težak, otvoren i iskren razgovor u kome nije krio nezadovoljstvo i razočarenje zbog ponašanja nekih zemalja, a posebno Hrvatske. Pošto sam odgovoran i brinem o budućnosti Srbije, neću davati nikakve dodatne izjave, rekao je Vučić. On je potvrdio da će se cjelokupna delegacija Srbije, osim ministrice zadužene za evropske integracije Jadranke Joksimović, večeras vratiti za Beograd, zbog čega je otkazao veliki broj za sutra predviđenih bilateralnih susreta. Američki kutak u Brčkom organizovao je niz promocija knjiga u ovo predpraznično vrijeme. Tako je sinoć upriličena promocija knjige Obući košulju sretnog čovjeka autorice Vahide Djedović, profesorice bosanskog jezika i književnosti. Ova knjiga, rečeno je na promociji, može pomoći da prvenstveno naučite voljeti sebe, a kroz ljubav prema sebi učite da na pravi način volite i druge ljude. Pored ove u američkom kutku u Brčkom danas je upriličena još jedna promocija, a u pitanju je knjiga Ja Čečen autora Germana Sadulaeva, koju su predstavili prevoditelj Žarko Milenić i Erna Dosmić. Za nas nema zime, čak naprotiv, mi smo se potrudili da što više organizujemo manifestacija i u zimskim danima. Mi smo zadovoljni, uvijek može više, ali imamo vjerne čitatelje koji dolaze redovno. Košlja je metafora za maske koje smo mi nametnuli u današnje vrijeme. Težeći ka tim nekakvim materijalnim dobrima, uglavnom se vrednuje
društveni status, izgled, zajedništvo i tako dalje i tako dalje. A da bismo bili sretni, trebamo skinuti sve te maske i zaviriti negdje duboko u sebi. Sirijske provladine snage u sklopu zauzimanja ostatka Alepa ubijaju civile, uključujući žene i djecu, tvrdi izvještaj Ujedinjenih naroda, piše BBC. Ured UN-a u Siriji tvrdi da su vojnici Bašara al-Asada ubili najmanje 82 civila na područjima Alepa koja su pala pod njihovu kontrolu. Prema informacijama UN-a, među ubijenima je 11 žena i 13 djece. Pobunjenici koji su istočni dio grada držali posljednje 4 godine nalaze se na korak od poraza. Zbog velikog broja civila koji se nalaze na istoku grada, UN i Crveni krst apeluju na sirijsku i rusku armiju da prekinu bombardovanje kako bi građani imali siguran izlaz iz trusnog područja. Više od 98% teritorije grada nalazi se pod kontrolom vlade u Damasku. Evo pregleda i ostalih svjetskih aktualnosti. Avion kompanije Lufthansa na letu iz Houstona za Frankfurt je bio prisiljen sletjeti na aerodrom John F. Kennedy u Njujorku nakon što je prijavljena prijetnja bombom. Avion na letu 441 iz Houstona za Frankfurt sigurno je sletio i odvezen je na udaljeno područje aerodroma John F. Kennedy, kazao je glasnogovornik New Jersey-a Steve Coleman. Coleman je rekao da 530 ljudi je iskrcano iz aviona i da niko nije povrijeđen. Dodaje da je avion spreman za pretraživanje i da to nije obelo funkcioniranje aerodroma. Predstavnici Lufthansa su kazali kako je avion promijenio smjer i sletio u New York zbog mjera predostrožnosti te kako su poduzete sve potrebne mjere. Izabrani predsjednik SAD-a Donald Trump zvanično je danas objavio odluku o imenovanju izvršnog direktora energetske kompanije Rex Tillersona za novog američkog državnog sekretara. Njegova istrajnost, široko iskustvo i duboko razumijevanje geopolitike čine ga odličnim izborom za državnog sekretara, obrazložio je Trump u saopštenju koje je objavio njegov tranzicioni tim, prenosi Reuters. Tillerson će prema njegovim riječima promovisati regionalnu stabilnost i fokusirati se na suštinu interesa nacionalne bezbjednosti Sjedinjenih Američkih Država. Novoizabrani predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump za januar je odgodio obraćanje javnosti o tome kako se planira povući sa čela svoje poslovne imperije da bi se posvetio upravljanju zemljom i izbjegao sukob interesa, izjavio je Trumpov glasnogovornik. Trump je prošlog mjeseca najavio da će 15. decembra održati konferenciju za novinare na kojoj će objasniti kako će se u potpunosti odvojiti od biznisa koji vodi širom svijeta. Opsežni domaći međunarodni Trumpovi poslovni interesi obuhvataju hotele i golf terene, uključujući i dva u Škotskoj, kao i razne nekretnine, vlasništvo investicija u hotelima, uredima i stambenim zgradama. Novoizabrani predsjednik SAD-a trenutno je usredsređen na odabir članova svog kabineta i druga imenovanja na visoke pozicije. Predsjednik Irana Hasan Rohani naložio je danas iranskim naučnicima da započnu rad na izgradnji brodova na nuklearni pogon kao odgovor na najavljeno produženje američkih sankcija. U saopštenju pročitanom na državnoj televiziji, Rohani je kritikovao odluku američkog senata o produženju zakona o sankcijama protiv Irana za 10 godina kao kršenje nuklearnog sporazuma koji su prošle godine postigli Teheran i 6 svjetskih sila. Rohani je rekao da je također naložio Ministarstvu vanjskih poslova da pripremi pravnu tužbu u Međunarodnom komitetu koji je zadužen za nadgledanje poštovanja nuklearnog sporazuma, prenosi AFP. Venezuela je zatvorila granicu sa Kolumbijom na 72 sata u okviru borbe protiv bandi koje se bavi krijumčarenjem. Predsjednik Nicolas Maduro kazao je da mafija koja radi u zonama granice nanosi veliku štetu ekonomiji. Mnoge stvari koje subvencionira socijalistička vlada Venezuele, među kojima su dizel i petrol, prodaju se po visokim cijenama preko granice u Kolumbiju. Ova mjera izazvala je poremećaj i problem ljudima koji žive i rade u pograničnim mjestima. Granice će se otvoriti nakon što novčanica od 100 bolivara prestane važiti. Centralna banka ove države objavila je kako je u prometu 6 milijardi novčanica od 100 bolivara, što je blizu 50% cijele valute. Građani ove države imat će 10 dana da zamijene ove novčanice.
U vijestima BDC televizije toliko. Hvala na pažnji, ugodno večer.